Možete li nam ukratko opisati vaš mandat načelnice općine Visoko? Evo, ja sam već na kraju mandata, znači ovo je četvrta godina. Ono što smo do sad uradili, mislim da se vidi i da građani to prepoznaju. Jedna od tih aktivnosti koje smo vodili jeste bratimljenje sa turskom općinom Altadag iz Ankara. Iz Ankare i ovaj kulturni centar koji danas otvaramo je kompletno, znači, poklon te bratske opštine. Osim ovog projekta realizovali smo još niz projekata, preko 11,5 miliona u posljednje tri godine, od čega je oko 8 miliona donacije. Najvećim dijelom donacije iz Republike Turske, od Turske razvojne agencije i od pobratimljene općine Altındağ. Hvala vam puno, želim vam uspjeh u radu. Hvala vam.